Instrumentari muzičke škole obogaćen je novom violinom i violončelom. Učenica trećeg razreda muzičke škole Maša Drljača na novoj violini predstavila je pjesmu Gdje je onaj cvjetak žuti. Mnogo nam znači zato što ćemo imati priliku da sviramo i da se bavimo muzikom. Direktor Pridorske muzičke škole Aljoša Novaković rekao je da donacija novih instrumenata ima poseban značaj jer su stari dugo godina u upotrebi. On je dodao da je donaciji prethodio nastup učenika muzičke škole na svečanoj proslavi jubileja fabrike keksa. Sa ovim primjerom mogu da apelujem na sve ostale kompanije, društva, da slijede ovaj primjer naše mire, jer sa ovim načinom ne samo da obogaćujete nešto, nego dajete primjer ostalim kompanijama kako mogu da naprave jedan prekrasan jubilej. Mi smo i ranije, a i sada vezano za obilježavanje 90 godina angažovali muzičku školu da bude dio našeg svečanog programa i u saradnji sa njima smo i uručila ovu donaciju jer su oni nam rekli šta je ono što je njima neophodno. Osnovnu muzičku školu pohađa 365 osnovaca i 40 srednjoškolaca. U fabrici keksa Mira kažu da će u narednom periodu stipendirati jednog učenika ove škole do kraja školovanja.